turnir će se održati 24. februara u subotu. U 10 sati bit će svečano otvaranje. Turnir će otvoriti doktorka Negica Pejić, inače sestra od pokojnog Nebojše Aleksića Aleka. I ovom prilikom ću joj se izvanično zahvaliti, jer je ona bila inicijator i, da kažem, glavni krivac zašto se ovaj turnir i održava. 2016. godine je prvi put održan. Bilo je do sada dva turnira koje je ona u dobroj meri sufinansirala lično, tako da joj ovom prilikom zaista zahvaljujem. Ovo je treći po redu memorijalni turnir Aleko Memorial pod sloganom Rukomet se igra srcem. I eto, mogu da kažem da ćemo od ove godine imati stabilno finansiranje ovog turnira i da smo to uvrstili na zadnjoj sednici upravnog odbora u plan i program rada rukometnog kluba Pirot, tako da će sigurno biti i, mogu slobodno da kažem, tradicionalni turnir.